U Sarajevu se tog dana kandidovao za bošnjačkog člana predsjedništva. U Prištini je svrstan među najbliže saradnike Nasera Keljmendija, optuženog za organizovani kriminal, šverc narkotika i teško ubistvo. Optuženi Naser Keljmendi, u saradnji sa Fahrudinom Radončićem, Ekremom Lekićem, Mohamed Ali Gašijem, Milovanom Jeremićem, Ljubišom Buhom Čumetom, Milanom Ostojićem Sandokanom, Naserom Orićem, Senadom Šahinpašićem, Nebojšom Vukmanovićem, Rašetom Stranjan, Benjaminom Halilovićem, Edinom Ahmed Šahićem i ostalim organizovao, formirao, nadzirao, vodio i usmjeravao organizovanu i strukturiranu kriminalnu grupu. U optužnici u kojoj je Al Jazeera imala uvid, Fahrudin Radončić spominje se u dve od ukupno 9 tačaka za organizovani kriminal i teško ubistvo. Tužioci na Kosovu svrstali su ga u kriminalnu grupu koja je 2006. održala niz sastanaka u Sarajevu, gde je isplanirala ubistvo, kako se navodi, rivala i glavnog gangstera Ramiza Delalića Ćele. U tužilaštvu Bosne i Hercegovine navode da protiv bivšeg ministra sigurnosti Fahrudina Radončića ne vode nikakvu istragu. Činjenica da se njegovo ime spominje u optužnici protiv Nasera Keljmendija na Kosovu i te kao jednog od članova grupe koja je organizovala ubistvo Ramiza Delalića u Sarajevu, njima ne menja stvari. Tužilaštvo je i samo istraživalo Delalićevo ubistvo, ali ovo je, kažu, predmet kosovskih vlasti. U kontekstu Keljmendijevog saradnika, Radončića je spominjala Agencija za istrage i zaštitu u svom izveštaju Interpolu. Umjesto odgovora na naše pitanja, uputili su nas na tužilaštvo. 100% sam siguran da dokumenti i dokaze koje ima tužilaštvo na Kosovu zapravo potiču iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Centar za istraživačko novinarstvo u Sarajevu istraživao je 2009. Nasera Keljmendija. Mi smo pronašli da su Naser Keljmendi i Fahrudin Radončić, odnosno Fahrudin Radončić, reći nisam ja, nego Avaz, razmjenjivali nekretnine. Dakle, oni su, Naser Keljmendi je Avazu ustupio poslovni prostor 120 kvadrata u Zenici, za uzvrat je dobio vilu u aleji, u velikoj aleji na Iliđi. Avaz, čiji je Fahrudin Radončić vlasnik, kupio je od Keljmendija i jedan blindirani džip, što je potvrdio i sam Radončić. Za optužnicu na Kosovu kaže da je politički fabrikovana, a da je tužilac na Kosovu samo spiker Bosansko-Hercegovačkog tužiloštva. Ipak, od glavnog tužioca BiH dobio je potvrdu da ovde nije na listi osumnjičenih. Znači, radi se o prljavoj predizbornoj kampanji, a nadležne institucije Visokog sudskog tužilačkog vijeća u Bosni i Hercegovini, ali i na Kosovu, će utvrditi zašto se moj ime pročitao baš dan nakon što sam objavio kandidaturu za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Naser Keljmendi ima pravo žalbe na optužnicu, kažu u Euleksu. To znači da bi njen tekst u konačnici mogao izgledati drugačije. Nataša Krstin, Al Jazeera, Sarajevo.